رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Počituvani vernici, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Blagodarnost mu pripada na Allah Đelešanu, selam i salavat ispraćam na Allahovi opateni Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Počituvani vernici, Allah Đelešanu v sura Al-Furqan 63. ajet gdje opišuva negovite Allahovi robovi koji što ima takvalog, bogobojazljivost, koji što se poslušni na Allahovite naredbi. Allah Đelešanu vika: wa ibadur rahman, i robovite na Allah pravi, ispravni, iskreni, alladhina yamshuna alal ardi hauna, tije se oni koji što odat vo zemljata, vo dunjalukot, hauna, odat dostoinstveno. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, koga nif na tije pravi Allahovi robovi koji što shvatele smislata na nivnio život, im se obraća tije koji što se džahili, tije koji što se neznalici. Sekogaš pravite Allahovi robovi, vikat selam selam. Sekoga sakat da vas postava red v ovaj dunjaluk. Pa zato, počituvani braće i ceneti sestri vo din Islam, da bideme od onije Allahovi robovi koji što oda dostoinstveno v ovaj dunjaluk, v ovaj svet, da pokažeme deka na vistina toa što nije kažuvame i javno kažuvame deka Allah Đelešanu je naši od gospodar, deka nije sme pripadnici na ova čista, kompletna i savršena vera din Islam, i toa deka nije sme sledbenici na Allahovi pratenik alaihi salam, da pokažeme deka na vistina toa što okažuvame i go praktikuvame, da odeme dostoinstveno, da odeme smireno i skrušeno, da odeme sekovaš so cel vo našio život, a celta vo našio život da bidi zadovoljen od nas naši od gospodar Allah Đelešanu. A ke bidi zadovoljen samo nije ako odeme dostoinstveno i živeme dostoinstveno v ovaj kratok dunjalučki život. Pa zato, počituvani vernici, upatuvam sove dosite nas da go živeme naši od dunjalučki život dostoinstveno i predadeno samo na vozvišeniji od gospodar Allah Đelešanu. Go molam Allah Đelešanu da go popravi naše to srce, naši te odnosi i da ne stavi vo džennetul firdeus. Amin. Wa assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد.